Stručni za staklo. Termoglas, obrada stakla i proizvodnja alu žaluzina i trakastih zavjesa. Program prozorskog termoizolacionog stakla u skladu sa najnovijim svjetskim standardima i trendovima. Nisko emisiona Low-E stakla nude termičku zaštitu kao zid sa stiropor fasadom. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas, Živinice. U emisiji Crno i bijelo donosimo usvojen izvještaj o budžetu Tuzlanskog kantona za 2014. godinu. Poništene rang liste za boračke stipendije. U Tuzli upriličena ulična akcija Mobbing, informišite se i prepoznajte. Danas se slavi Đurđevdan. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Želite u svom domu ultra brzi internet sa brzinom do 200 megabita u sekundi? I to je moguće. TX TV, prvi provider u Federaciji Bosne i Hercegovine koji u ponudi ima optički ultra brzi internet sa brzinama od 60, 100 i 200 megabita u sekundi. Pozovite nas na 302-333 ili posjetite našu web stranicu txtv.ba. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je izvještaj o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona za 2014. godinu. Kako se navodi u izvještaju, budžet je u deficitu za oko 16,5 miliona konvertibilnih maraka samo za prošlu godinu, što u konačnici iznosi ukupno 93 miliona konvertibilnih maraka deficita. Deficit u budžetu Tuzlanskog kantona ministar financija Jakup Suljkanović opravdao je dugoročnim obavezama koje dospijevaju na adresu kantona i koje opterećuju budžet, naglasivši da vlada Tuzlanskog kantona očekuje od federalne vlade izmjene zakonskih propisa. To se najprije odnosi na način otplate vanjskog duga kantona, što bi značilo da dug vraća onaj koga i koristi. Sadašnji model otplate vanjskog duga nije tako postavljen, tako da kantoni učestvuju maltene dva puta u otplati tog vanjskog duga. Jednom kad im se uskrati prilikom umanjenja onog kolača koji se transferira nižim nivoima vlasti kod ubiranja poreznih prihoda, a drugi put kroz mehanizam dugoročne otplate, jel, kad vraćate, kad dospijeva vraćanje tog duga. Danas je izmijenjena i odluka o odobravanju iznosa subvencije troškova smještaja i ishrane studenata s područja Tuzlanskog kantona, koji borave u studentskim centrima u Federaciji. S obzirom da je došlo do povećanja cijena u studentskim domovima, studenti su za smještaj plaćali dodatnih 45 maraka. Ovom odlukom obuhvaćeni su svi studenti koji prvi put upisuju akademsku godinu. S tim što će studenti od tog iznosa doplaćivati samo 15 maraka, a iz budžeta će se izdvajati 30 konvertibilnih maraka, tako da će standard studenata biti na neki način ublažen i će biti ugrožen u punom cijenom. Iz godine u godinu Međunarodni aerodrom Tuzla bilježi sve veći broj putnika. U 2013. godini aerodrom je prevezao oko 63.000 putnika, da bi u 2014. taj broj porastao na 150.000. Ovo je veoma značajan podatak ukoliko uzmemo u obzir aerodrome u okruženju, istakao je resorni ministar. Prihod aerodroma u prošloj godini iznosio je 2,5 miliona maraka, ali još uvijek rashodi aerodroma nadilaze prihode, zbog čega zahtjeva novčanu podršku vlade od 15%. A ako se osvrnemo unazad neki 5 godina, vlada je finansirala 100% sve troškova aerodroma koji tada u tom momentu nije komercijalno uopšte ni radio. Međunarodni aerodrom Tuzla trenutno je u pregovorima oko otvaranja novih linija, a jedna od najinteresantnijih upravo je linija Tuzla-Beč. Intenzivirani su i razgovori vezani za otvaranje kargo baze za prevoz tereta, čije bi odobravanje dovelo do još bržeg razvoja i finansijske nezavisnosti aerodroma. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona donijelo je odluku o poništavanju rang listi kandidata za dodjelu stipendija iz reda boračke populacije. Iako isplata stipendija kasni već više od pola godine, mnoge su neprijatno iznenadile liste i kandidati koji su se na njima našli, zbog čega je donesena odluka o poništavanju, o čemu se tačno radi.
U budžetu Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona planirano je 1 000 000 konvertibilnih maraka za stipendiranje djece iz boračkih kategorija, od toga 600.000 maraka za studente i 400.000 za učenike. Od 2.500 zahtjeva komisija je završila bodovanje na osnovu kojeg se na preliminarnim listama našlo oko 1.200 studenata i učenika srednjih škola. Međutim, uslijedili su prigovori kandidata nakon kojih je utvrđen veliki broj propusta koje je komisija prilikom bodovanja učinila. Po pravilniku svi oni koji imaju prosjek 5.0 se ne boduju i automatski dobivaju stipendiju. Određen broj djece na svim listama je ušao po tom kriteriju, a nemaju 5.0 prosjek. Dakle, mi ćemo morati najvjerovatnije staviti liste van snage i ponovo izvršiti bodovanje tih koji su ušli po tom kriteriju da su ušli kao 5.0, a nemaju takav prosjek. Stipendije kasne još od polovine prošle godine, ali prema riječima ministra Skopljaka to bi se moglo promijeniti u toku ove sedmice. Vjerujem da će vrlo brzo, možda u ovoj sedmici, jedan znatan dio toga što je obaveza iz prethodnog perioda da će biti isplaćeno. Mi ćemo dakle poslije ovog koraka stavljanja van snaga, ponovo donošenja preliminarne listi, rok za prigovore 8 dana, odgovor 15 dana, tako da očekujemo da bi konačne liste onih koji će dobiti stipendije bi trebale biti najkasnije za mjesec dana. Konačne liste kandidata koji bi trebali dobiti stipendije, prema riječima ministra Skopljaka, bit će gotove u ponedjeljak. Na listama se našlo preko 95 djece koja ne zadovoljavaju kriterije za bodovanje, zbog čega se postavlja pitanje kako je došlo do tako opsežne nepravilnosti na koju su morali ukazati tek sami kandidati. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je inicijativu Ministarstva industrije, energetike i rudarstva da se zaposlenicima privrednih društava Dita, Konjuh, Polihem u stečaju, Poliolkem, Resod Guming i Gredelj Revom, kao i članovima njihovih porodica, omogući pristup zdravstvenoj zaštiti do kraja tekuće 2015. godine. Apelacioni sud u Beogradu je nakon ročišta održanog 2. aprila po žalbi odbrani Ilija Jurišića donio odluku da otvori raspravu u ovom predmetu i zakaže za 23. septembar. Po ocjeni Jurišićevog advokata Đorđa Dozeta, to je za odbranu dobro rješenje, jer će opet imati priliku da ukaže na propuste Vijeća Višeg suda u Beogradu, koje je u ponovljenom postupku osudilo Iliju Jurišića na 12 godina zatvora. Ciljem što bolje informiranosti građana o sve prisutnijem problemu mobinga, odnosno psihičkog zlostavljanja u radnoj sredini, aktivistice udruženja Humanitarna organizacija Horizonti danas su organizovali uličnu akciju. Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje će biti realizirane u okviru projekta Mobing, informišite se i prepoznajte. Mobing ili zlostavljanje u radnoj sredini oblik je ponašanja kada jedna ili više osoba periodično ili stalno psihički ponižava drugu osobu s ciljem ugrožavanja njenog ugleda, časti, ljudskog dostojanstva i integriteta, sve do eliminacije s radnog mjesta. Žrtve mobinga vrlo često kao posljedicu zlostavljanja imaju zdravstvene poteškoće. Smatramo da zaposleni nisu dovoljno obaviješteni kako da prepoznaju mobing, šta da učinimo, kome da se obratimo, kako bi pomogli. Iz tog razloga smatramo da je veoma važno informisati ljude i edukovati ljude, jer je to jedan od načina prevencije tog mobinga. Najčešće žrtve mobinga su mlade, tek zaposlene osobe, starije osobe pred penzijom, osobe koje uočavaju probleme i glasno upozoravaju na njih, izuzetno stručne i kreativne osobe, pripadnici manjinskih grupa, ali i osobe sa invaliditetom, ističu iz humanitarne organizacije Horizonti. Mobing ili zlostavljanje u radnoj sredini sve češći je problem i u Bosni i Hercegovini, a zbog nedostatka zakonskih normi otežano i razlikovanje između mobinga i lažnog optuživanja. Mobing je jedan od najčešćih razloga zbog kojih su se građani javljali instituciji ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine, a kako je ranije istaknuto iz ove institucije, najčešće žrtve mobinga su žene. Ovim putem pozivam građane, neka nas zovu od 8 do 4 svaki radni dan, 264-667, Udruženje Horizonti, i pozivam žene u drugi ciklus radionica sljedeće sedmice, 12. 13. 14. maj,
Dramar centar od 16 sati. Prva radionica realizovana u okviru projekta Mobbing Informišite se i prepoznajte bila je jako uspješna, tvrde iz humanitarne organizacije Horizonti. Učesnice radionice pridružile su se i današnjoj akciji. Mobbing u našem društvu je često tabu tema i smatram da bi trebali malo aktivnije o tome pričati. Mi smo kroz određene organizacije, znači dolazili u dodir sa ovom temom, tako je i humanitarna organizacija Horizonti. Današnja ulična akcija realizovana je u okviru programa Jednakost za sve, koalicija civilnog društva u borbi protiv diskriminacije, kroz program mladih grantova u okviru kojeg udruženje Horizonti Tuzla provodi projekat Mobbing Informišite se i prepoznajte. Projekat finansira USAID i Fond Otvoreno društvo Bosne i Hercegovine. Radio televizija Slon medijski je partner projekta, te će s tim u vezi prva emisija na temu mobinga biti emitovana u petak u 19 sati u našem programu. Romi u Bosni i Hercegovini danas obilježavaju najveći praznik Đurđevdan. Nažalost, iako bi trebali slaviti ovaj praznik, većina njih danas nema razloga za to. Većina Roma nema osnovne uslove za život dosljedan čovjeka u 21. vijeku. Stoga je umanjena vrijednost ovog praznika. Đurđevdan je praznik kojim Romi obilježavaju proljeće i dolazak novih vremena. Nažalost, većina njih u Bosni i Hercegovini nema razloga za slavlje ovog značajnog praznika. Ekipa radiotelevizije Slon posjetila je jedno od tuzlanskih romskih naselja, gdje smo se uvjerili da posebne proslave Đurđevdana nema. Naši sagovornici kažu da uistinu nemaju razloga za slavlje. A što se tiče kao Đurđeva, meni je svaki dan dobar. Čim imam u džepu, ja ga slavim. Sa svojom familijom, onu koju ima. Ima naroda slavi, čuj, ali mi, eto, kažem ti ovdje, to niko ne slavi. Prvi maj proslavio je svako živi, ali što se tiče narodu je, nije do toga. Uslovi u kojima Romi danas žive nisu dosljedni jednog čovjeka u 21. vijeku. Oni koji imaju struje, nemaju vode ili kanalizacije. U naselju Krojčica romska populacija uistinu živi u teškim uslovima. Zbog toga Đurđevdan nije ono što bi trebao biti. Ustao sam u 5 sati, zna se što ide naš redosled. Trebao sam svoju kuću poprskati vodom, da djecu svoju okupam prije ujutru, da se spremimo lijepo, pa da napravimo lijep ručak, pa ja drugo komšijski da zovnemo. Pošto nemamo vode, nemamo ni života ovdje. Kažu da je mnogo donacija i pomoći došlo do organizacija koje bi trebale brinuti o romskoj populaciji, međutim malo toga stigne do njih. Svi obećavaju bolje sutra, a od toga ništa nema, kažu ovi ljudi. Sve nam obećavaju, taj Jusi Nedžad, kao navodno nama neke česme javne uradio, vodu nam uradio, ništa nama nije uradio. On je samo pomogao državi da provedu cijevi, platio je za nja, a mi sad moramo platiti po 1100 maraka. Mi ne radimo, niđi primanja nikaka nemamo. Inače, Đurđevdan se slavi 3 dana, počinje 4. a završava 6. maja. U bogatoj romskoj tradiciji uvriježeno je vjerovanje da se na 6. maj ne spava, a tokom dana nije dobro ni šivati. Romi u Tuzli sa kojima smo razgovarali samo se nadaju da će naredni period donijeti bolja vremena za sve, pa samim tim i za njih. Žele samo jedno, osnovne uslove za život, dosljedne čovjeka ovog vremena. Jedna od najvećih slava pravoslavnih Srba, Sveti je Georgije. Srpska pravoslavna crkva i vjernici danas slave ovog velikog mučenika, jednog od devetorice i prvog stradalnika za hrišćansku vjeru. Prema narodnim običajima, Đurđevdan je praznik koji se odnosi na zdravlje ukućana, udaju i ženitbu mladih, plodnu stoke i dobre usjeve. Kako bi svoj boravak tokom proljetnih dana učinili što boljim i veselijim, korisnici usluga Doma penzionera Tuzla danas su organizovali akciju sađenja cvijeća. Na ovaj način željeli su uljepšati eksterijer doma i prostora u kojem svakodnevno boravi. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu www.rtvslon.ba. Za teme i sugestije obratite nam se putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Preporučujemo naš YouTube kanal i teletekst. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Hvala za pažnju.